Iz Kladnja u nastavku idemo do Banovića, gdje je danas na upotrebu građanima predat deminirani teren površine oko 34.000 kvadratnih metara na lokalitetu Gornji Pribitkovići 3. Deminiranjem ove lokacije stvoreni su uslovi mještanima Seune za normalno snabdijevanje vodom i bezbjedno korištenje šumskih resursa. Radovi na deminiranju terena u rajonu Gornji Pribitkovići 3 na području općine Banović s prekidima su trajali oko 4 mjeseca. Deminirana je površina od oko 34.000 kvadratnih metara, te je pronađen i uništen značajan broj minsko-eksplozivnih i neeksplodiranih ubojitih sredstava. U toku radova pronađene su 22 mine, protupješadijske mine, rasprskavajuće i tenkovske mine koje su postavljene kao fugase. Pronađeno je 27 nuseva. Kao što sam rekao, površina zadatka je 34.000 metara kvadratnih, s tim da smo radili još dužinu vodovodne trase u dužini jednog kilometra. Sa tog vodovoda, tih kaptaža, se napaja lokalno stanovništvo koje se nalazi tu u blizini i lokalna škola. Demineri su i pored nepristupačnog terena i otežanih uslova rada zadatak uspješno završili, te mještanima Seone omogućili normalno snabdijevanje vodom sa ovog područja. Bilo je puno zagađenosti minama i minsko-eksplozivnim sredstvima, ali mi smo napokon uspjeli, znači, prevaziti sve te teškoće i osloboditi još jednu površinu od zagađenosti, tako da smo našim građanima ponovo stvorili jedan siguran prostor koji će oni moći u budućnosti da koriste kako bi napajali se vodom. Tokom ove godine na području Tuzlanskog kantona od mina i neeksplodiranih ubojitih sredstava očišćeno je blizu 700.000 kvadratnih metara prostora. Nije to onaj rezultat koji smo mi očekivali, ali vi svi znate da manjak finansijskih sredstava i manji interes donatora utiče da je taj broj deminiranih kvadrata znatno manji u odnosu na prije, znači na period od prije 5-6 godina. U kantonalnoj upravi civilne zaštite očekuju da će naredna godina biti još uspješnija, dok su iz opštinskog štaba civilne zaštite Banovići građanima uputili apel da ne ulaze u sumnjive površine, te da ne uklanjaju znakove upozorenja od mina.